Fudbalski klub Drina i Zamajlija kod Bijeljine dobio je novi zeleni pojas oko stadiona. Drveće su zasadili članovi kluba uz pomoć gradonačelnika Ljubiše Petrovića. Tom prilikom dogovorena je izgradnja novog igrališta. Gdje god nađeš zgodno mjesto, tu drvo posadi, a drvo je blagorodno, pa će da nagradi. Davno reče Jovan Jovanović Zmaj. Vođeni ovim mudrim savjetom, članovi fudbalskog kluba Drina i Zamajlija uz pomoć gradonačelnika Bijeljine Ljubiše Petrovića zasadili su zaštitni zeleni pojas oko fudbalskog igrališta. To je ujedno bila prilika da se sa rukovodstvom kluba dogovore planovi za naredni period. Želim da se zahvalim gradonačelniku Ljubišu Petroviću, koji je imao vremena da posluša naše probleme, da dođe na igralište, da pomogne ovoj djeci da se dalje razvijaju u pravom smjeru. Dogovorili smo dosta projekata što se tiče sadnje drveća, pravljenja pomoćnog terena za djecu. Kao što imamo problema sa dugom za struju i dugom za vodu, također gradonačelnik nam izašao u susret. Sve dugove ćemo riješiti, većinu smo već i riješili. Dogovoreno je da se u neposrednoj blizini fudbalskog igrališta izgradi novo igralište za djecu, kaže gradonačelnik Petrović. Što ćemo i svakako učiniti, kao i već dosadašnju podršku prema fudbalskom klubu koju je grad iskazao, nastaviti u tom duhu i u smislu rekonstrukcije ovdje objekta, to jeste krova, slačionica i generalno poboljšanje. Želimo što bolje uslove, ne samo za ovdje fudbalski klub u Amajlijama, nego i za sve druge fudbalske klubove i sportske kolektive na području našeg grada. Očekuje nas i rekonstrukcija krova, dogradnja sportskog objekta, izgradnja dječjeg igrališta. Grad će nastaviti sa radom na poboljšanju sportske infrastrukture, naglašava Petrović. Podvukao je da je cilj obezbijediti adekvatne uslove djeci za treniranje i bavljenje sportom.